5. novembar ćemo obeležiti koji se vodi u kalendaru našem značajnih datuma Subnora opštine Šid, kada je bilo bombardovanje Šida, bombardovanje Republike Srbije od strane Republike Hrvatske. Tadašnje bili smo još u SFRJ. Obeležit ćemo ga tako što u 10 časova ćemo izaći pred spomen ploču koja se nalazi na piku kadašnjem, na početku, zapravo na kraju Karađorđeve ulice na ćošku, i položit ćemo vence i odati počast žrtvama bombardovanja koji su stradali tog 5. novembra 1991. i tako ćemo obeležiti 29. godišnjicu tog nemilog događaja koji je zadesio Šid. Okupit ćemo se tamo i tamo ćemo sve obaviti na napolju, znači zbog, moramo poštovati mere vlade u vidu mere zaštite sa COVID-19. Ovom prilikom pozivam i građane koji hoćedu da se poklone senima tih žrtava koji su stradali 1991. 5. novembra i radnike kadašnjeg pika koji su zadesili tamo, koji su isto mogli biti žrtve.